U će i ove godine nizom manifestacija biti obilježen dan grada 16. maj. Majske svečanosti počinju 8. maja kada će gradonačelnik Slobodan Javor posjetiti dječiji vrtić Radost. Isti dan školarci će početi oslikavanje zgrade vrtića na Urijama. 10. maja u galeriji Sreten Stojanović biće održana tradicionalna humanitarna aukcija radova polaznika škole slikanja Borisa Eremića. Festival Zdravica bit će 11. maja na Malom gradskom trgu, a Međunarodna ulična trka 15. maja. Kruna majskih svečanosti je 16. maja, kada će na trgu Majora Zorana Karlice biti organizovan animatorski program Dječija gradska olimpijada. Za najmlađe prijedorčane će na Malom gradskom trgu u 19. časova početi koncert Leontine Vukomanović i Hora, a nakon njega koncert lokalne muzičke grupe Evergreen. Fokus majskih svečanosti je na djeci i mladima koji su budućnost grada na Sani. 13. maja u ponedjeljak gradonačelnik uh, Prijedora uh, upriličiće će uh, znači, prijem za najbolje učenike našeg grada, njih 20 uh, prim, uh, imaće priliku da doručkuje sa gradonačelnikom kao što je to bilo i prošle godine uh, i uh, odlukom gradonačelnika do od ove godine najbolji učenici uh, znači, primit primiće uh, jedan eto, poklon od grada Prijedora uh, u vrijednosti od 200 konvertibilnih maraka i ove godine će bilbordi uh, da krase grad uh, sa najboljim učenicima, ali uh, ono što je novo jeste to da će ove godine da uh, pet najboljih studenta uh, da krasi bilborde uh, Prijedora. Uh, to je zaista nešto što ime se ponosimo